Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Svetski lideri su na samitu NATO-a koji je danas počeo u Vilniusu razgovarali o odbrani, odvraćanju i podršci Ukrajini. Kijev želi članstvo u alijansi, ali kako navode zvaničnici, prihvata činjenicu da se ne može pridružiti dok traje rat sa Rusijom. Šef NATO-a Jens Stoltenberg poručio je da je Ukrajina mnogo bliža NATO-u i da je vreme da se to odrazi u odlukama NATO-a. Švedska je takođe na ivici članstva nakon što je Turska uklonila svoj prigovor. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski rekao je da bi bilo apsurdno ako se Ukrajini ne ponudi vremenski okvir za članstvo u NATO-u tokom samita u Vilniusu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je danas u razgovoru sa ambasadorom Rusije u Beogradu Aleksandrom Bocan-Harčenkom da je sve što se dešava u pokrajini direktna posledica niza jednostranih poteza i pritisaka i odluke Prištine da postavi svoje nelegalne i nelegitimne gradonačelnike zajedno sa specijalnom policijom u srpske opštine na severu Kosova i Metohije. Dodao je da je podgrevanje tenzije nastavljeno sve učestalije neosnovanim hapšenjima Srba, povećanjem broja kosovskih specijalaca na severu Kosova i Metohije, kao i njihovim nelegalnim upadima na teritoriju centralne Srbije, što, kako je rekao, predstavlja direktno kršenje rezolucije 1244 i svih postignutih sporazuma. Ministarstvo privrede, koje dodeljuje bespovratna sredstva mikro i malim preduzećima, preduzetnicima, kao i zadrugama za nabavku opreme, raspisao je danas javni poziv bankama i leasing kompanijama za učešće u tom programu, objavio je ministar Siniša Mali. Kroz ovaj program dodeljuju se bespovratna sredstva mikro i malim preduzećima, preduzetnicima i zadrugama za nabavku proizvodnje opreme, građevinske mehanizacije, mašina i opreme za unapređenje energetske efikasnosti i ekoloških aspekata proizvodnje, navelo je na svom sajtu Ministarstvo privrede. Javni poziv je otvoren do 25. jula. U pokrajinskoj vladi su danas potpisani ugovori s predstavnicima 17 nacionalnih saveta, čije se sedište nalazi na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Nakon rebalansa budžeta autonomne pokrajine Vojvodine, nacionalnim savetima opredeljen je iznos od 10 miliona dinara, od kojih će po 5 miliona dinara biti dodeljeno za finansiranje stalnih troškova nacionalnih saveta i za troškove redovne delatnosti. Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić najavio je da će aplikacija Beograd Plus za praćenje linija GSP postati aktivna od sutra, od 12. jula. Šapić je rekao na konferenciji za novinare u Skupštini grada da, zahvaljujući toj aplikaciji, biće omogućen uvid u čitav sistem GSP, gde se nalaze vozila javnog prevoza i za koliko će minuta stići. Dodao je da će aplikacija imati i širu funkciju i očekuje da će od jeseni putem te aplikacije korisnici moći da imaju uvid i o beogradskoj kartici, a kako je rekao, aplikacija će moći da se skine preko Play Store-a i App Store-a. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi je danas, povodom Svetskog dana stanovništva, organizovao besplatne preventivne preglede za merenje nivoa šećera u krvi i krvnog pritiska. Akcija je naišla na dobar odziv jer je gotovo 100 građana u gradskom parku obavilo preventivne preglede. Građani Stare Pazove imali su priliku da se bez ikakvih troškova podvrgnu ovim važnim preventivnim pregledima. Osim što je pružena mogućnost da se provere nivoi šećera u krvi i krvni pritisak, posetioci su takođe dobili korisne savete od strane medicinskog osoblja o načinima prevencije i održavanja optimalnog zdravlja. Važno je napomenuti i da Staropazovački dom zdravlja organizuje dva puta mesečno savetovalište za dijabetes koje se odnosi na pacijente koji su na oralnoj terapiji i to sredom pre podne, kao i savetovalište koje se organizuje jednom mesečno za pacijente na insulinskoj terapiji. Savetovališta su besplatna, a ista je potrebno zakazati kod dežurne sestre na šalteru.
Kombajni se već dve nedelje u Staropazovačkom ataru nalaze na parcelama sa hlebnim zrnom, koje ove godine nije dalo zadovoljavajući rod. Ratari su ispoštovali sve agrotehničke mere, ali vremenski uslovi nisu bili na njihovoj strani i prinosi se kreću od 4 do 8 tona po hektaru, što je retkost. Proizvođači nisu zadovoljni ni sa cenom. U silosima Miljković u Starim Banovcima se skladišti pšenica sa parcela ovog proizvođača kao i njihovih kooperanata, ali konačna cena još nije poznata. Akontna od 18 dinara znači da će otkupna biti jako mala, što dodatno zabrinjava u nepovoljnoj godini. Očekivanja su bila veća s obzirom na dobar početak proizvodnje i stanje useva do prolećnog perioda, ocenjuju stručnjaci. Jesenas je na njivama u opštini Stara Pazova pšenica posejana na 6600 hektara. U individualnom sektoru je u većini slučajeva požnjevena, a u zadrugama i poljoprivrednim preduzećima bi ovaj posao trebalo da završe za nekoliko dana. Povodom 12. jula Petrovdana slave sela Golubinci, mladi pevač iz Nove Pazove Zoran Petrović Zole u pratnji vrsnih muzičara i kolega priredit će sutra sugrađanima veče za pamćenje ispred dvorca Šlos. Nakon dugo vremena na ovoj prelepoj lokaciji održat će se koncert koji će uveličati slavu i doneti Golubinčanima i ostalim posetiocima neku novu energiju koja će podići celo selo na noge. Moći će da se čuju različiti žanrovi za svačiji ukus, koje ovaj iskusni sastav izvodi bez greške, a koncert će početi sutra, dakle, u 21 čas. Realizaciju ovog događaja podržala je opština Stara Pazova i mesna zajednica Golubinci. Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut upozorio je da su vremenske prilike na osnovu prognoze opasne po zdravlje. Sutra se očekuje sunčano vreme s temperaturom do 38 stepeni, dok će se u četvrtak živa u termometru popeti na čak 40 podeljak. Stručnjaci savjetuju da u vrelim danima treba rashladiti prostorije, izbjegavati fizičku aktivnost, uzimati više tečnosti i izbjegavati boravak napolju u najtoplijem delu dana. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da će tokom druge dekade jula u Srbiji biti veoma toplo vreme. Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne i uveče na severu Vojvodine moguće je kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 23, najviša dnevna od 34 do 38 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.